Baketa, legendarnog Baketa sa Vlasinja iz štale Muje Hrvačića. To jeste uzgajivača bikovodača koji u svojoj štali ima dosta dobrih bikovodača i šampiona. U Putoviće dolazi 22.10. i nekadašnji šampion Bosne i Hercegovine Golub Dadije Kurtaljevića, čeka ga niko drugi nego Safeta Begića, isto golub, dva imenjaka, dva goluba. Mirne Slević sa svojim Baltijem i oblo Selvera Karića, Toni i Tomo dolaze sa garom i Zeće od Karića, Kemo Kajta sa Vučkom i Kuka Nevera Patkovića, Haso Begzlić sa golubom i Zeće Faruka Hrnića. Eno i Sadama od Adema Zerdarića, da li Sadam ili Bake? E, super teškaši su sada u areni. Ovo nije greška, oba bika preko tonu teška. I Šabi je ušao ovaj sport žestoko, jako. Pozdrav Mladena Šabija Ibrahimbegovića, da velikim aplauz za publiko. To je čovjek koji organizovao ove godine koridaško veće, bez marke pomoći od koga. Nije žalio ni novac, pozvao je koridaše, dočekao visoko. Šabi, velika hvala i moje ime. E, da li Bake ili Sadam, poslije Lugo, Hamde Lope i Bjeli Senajda Korića. Može li aplauza za publiko, može li malo aplauza? Tako je, svaka čast. Pričali su o ovoj borbi dugo. Dobra borba, oba dobra. Može li još jedan dobar aplauz za ovu borbu, publiko? Bake i Sadam, zire, zire. Jel ovaj Sadam gubio ikak? Sve govori ova publika, šta si napravio, šta si sastavio, pa i tombola dobra, automobil smart, neko će za 5 kajmova kupiti tombolu, tako Zire, imam li ja pravo učešća, mogu ja kupiti, dobro Zire, neke sretno najsretnijima i ostale nagrade su dobre. I... Pozdravimo Sadama Adama Serdarića. Pobjedio Sadam Adama Serdarića. Zire, ne mogu dati ovdje mikrofon nikomi. Ne, ništa, ništa. Ništa. Sve, pozdravimo pobjednika Baketu, više sreće. Adama Ser, pozdravimo Adama Serdarića, pozdravimo! Pozdravimo ga publiko, pobjednik u ovoj borbi! E, sad može kika! Aplauz, aplauz za Adama Serdarića! Ajde! Lepinak, uvijek! Ja ću sad birat, moje kovo! Prvi, drugi!